Slušao sam neke predavače kada su govorili o Allahovim atributima i to kako ništa ni slično Allahu niti ravno. Pa me sada interesuje da li se Allah nalazi iznad nebesa i može li se ukratko nekako objasniti i možda neki dokaz priložiti. Pitanje je znači gdje se nalazi uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala. Kur'an nam govori da uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala stvorio zemlju i nebesa, nakon toga se uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala uzvisio iznad arša. Arš je najveličanstvenije i najveće Allahu subhanahu wa ta'ala stvorenje njegov prijestol. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, gospodar vaše Allah koji je sedam, koji je nebesa i zemlju u šest dana stvorio, a on da se uzvisio iznad arša jasan znači ajet u kojem uzvišen Allah subhanahu wa ta'ala govori da se uzviši, uzvisio iznad arša njegovog prijestolja nakon što je stvorio zemlju i nebesa. Imamo druge ajete u kojima uzvišen Allah subhanahu wa ta'ala jasno spominje da se određene stvari sa zemlje uzdižu gospodaru. Ako se uzdižu, gdje se uzdižu? uzdižu se znači prema nebesima, pa imamo dokaze u Kur'anu da se dobra djela ili lijepa riječ uzdiže uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Isto tako, uh, Allahu poslanik alaihi salatu wasalam, kada mu je onaj čovjek doveo, uh, znači, uh, robinju, pa je Allahu poslanik pita, ejna Allah, gdje je Allah? Ona kaže, fi sema, na nebesima. Kaže Allahu poslanik, ako sam ja? Kaže ti si Allahu poslanik. Pa kaže Allahu poslanik njenom vlasniku, oslobodi je, doista je ona mu'minka. Tako da znači, po konsenzusu islamskih učenjaka, ehli sunneta, uzvišeni Allah subhanu wa ta'ala je, znači, iznad iznad Arša se uzvisio nakon što je stvorio zemlju i nebesa. Allah poslanik kaže u redoštvenom hadisu, zar u mene nemate povjerenja, a ja sam povjerenik onoga koji je na nebesima. Pa je uzvišen Allah s.a. svojim bićem iznad Arša se uzvisio. <clears throat>